Pred kraj vijesti jedna sportska priča kao uvod u sportski blok. Iako je zlatnu medalju na olimpijadi osvojio 1984. godine u Los Angelesu, banjalučki bokser Anton Josipović i dalje je jedini sportist u Bosni i Hercegovini sa zlatom u pojedinačnim sportovima osvojenim na ovom prestižnom takmičenju. U 90. godinama je prestao trenirati, ali kaže kako je boks nešto što ostaje za cijeli život. Anton svoj, ali i bilo čiji drugi odlazak na olimpijadu opisuje kao težak. Pripremao se 4 godine i svaki dan je, kaže, sanjao šta će biti na kraju. Stručni štab reprezentacije odabrao je Damira Škaru za putovanje na olimpijadu, dok je Josipoviću pružena prilika da se takmiči u poluteškoj kategoriji uz obavezu da dobije nekoliko kilograma. Ja sam vrlo dobro radio na tim pripremama i ono prije. Ispunjavao sam svoje obaveze i onda je normalno svaki ima svog ljubimca i tadašnji selektor ima svog ljubimca, ali mi smo bili ti koji smo pobijedili, oni koji su bili uz mene. Kako kaže, sport se danas iz dana u dan razvija, ali i često ide u pogrešnom smjeru. Biznis, firme, marketing, sve to postaje bitnije od sporta. Nedavno je priča razgovarao s kolegama iz Hrvatske i Srbije, koji na olimpijadi imaju mnogo više takmičara s prilikom za medalje. Mi napokon iz Banja Luke imamo jedno dijete da je otišlo da pliva, i njemu su skupljali novac u zadnji čas za troškove i za put. Imamo tog Amela Tuku koji može dodirnuti medalju. Ja bih mu želio da to napravi i kažem, sve ostalo što je trebalo da se uradi u Bosni i Hercegovini nije urađeno. Žao mu je, kaže, i što je jedini sportist iz Bosne i Hercegovine koji je osvojio pojedinačnu olimpijsku medalju. Sretniji bi bio, dodaje, da novinari danas, umjesto s njim, razgovaraju s nekim koji je zlato osvojio na prošloj olimpijadi. Smatra da Bosna i Hercegovina ima talentirane sportiste, pa je još žalostnije to što našu zemlju na olimpijadi ne predstavlja barem 50 takmičara.